Na zapadu više ne mogu ni među sobom da se dogovore povodom Ukrajine. Britanski admiral Anthony Radakin rekao je Financial Timesu da je Rusija tokom sukoba sa Ukrajinom izgubila bezmalo polovinu svoje borbene sposobnosti u tenkovima. Ruski vojni vrh je ovo nazvao obeshrabrujućom izmišljotinom, prenosi portal Fakti. Nasuprot načelniku britanskog generalštaba, general francuske vojske Jean-Bernard Pinatelli je u intervjuu za Dijalog rekao da bi bez direktne intervencije NATO u sukobu u Ukrajini poraz Kijeva bio samo pitanje vremena. Prema njegovim rečima, kontraofanziva oružanih snaga u Ukrajine od starta je osuđena na neuspeh, pošto su ruske oružane snage superiornije od ukrajinskih, ne samo u ljudskim resursima, već i u tehnologiji. Londonski list Daily Mail objavio je da Britanija ima samo 40 za borbu sposobnih tenkova, 12 fregata i razarača spremnih za rat i najmanju vojsku za protekla 2 veka. Isti list prenosi tvrdnju Marka Francoa, člana nacionalnog parlamenta, da Britanija neće moći da NATO stavi na raspolaganje diviziju od 17.500 potpuno opremljenih vojnika na koju alijansa u slučaju rata računa. On je Radajnovu tvrdnju da sa tom divizijom nema problema i da je Britanija donator NATO-a nazvao fantazijom. Još radikalnije stanje vojne moći Zapada ocenjuje bivši inspektor Ujedinjenih nacija za oružje u Iraku Scott Ritter, koji procenjuje da ni ceo NATO pakt ne bi imao prevelike šanse u ratu sa Rusijom. Jedna od glavnih prednosti Rusije u slučaju sukoba sa NATO-om bio bi, ukazuje Ritter, integrisani sistem artiljerije, PVO i sistema za elektronsko ratovanje. On smatra da zemlje Severnoatlantske alijanse ne bi mogle da izdrže protiv moći oružanih snaga Rusije, jer će njihovi navođeni projektili biti odmah uništeni uzvratnom vatrom, a zapadna avijacija biti oborena sistemima protivvazdušne odbrane i elektronske borbe. Ritter je naglasio da Sjedinjene Američke Države u sadašnjem stanju svoje oružane sile mogu efikasno da se bore jedino ako same dominiraju kao u Afganistanu i Iraku, ali u slučaju sukoba sa Ruskom federacijom, Amerikanci nemaju baš mnogo šansi, smatra Ritter. On kaže da su oružane snage Ukrajine već na ivici kolapsa i da Kijev svoju jedinu šansu vidi u intervenciji NATO-a, ali da sama alijansa nema cilj da se suprotstavlja Rusiji. NATO ne može da se umeša u takav sukob jer nema trupe, nema obuku, nema logističku podršku, nema komandne lance, ne zna kako to da izvede. Zato za Ukrajinu je sve gotovo. Trebalo je da prihvate sporazum kada ga je Putin ponudio u aprilu 2022. Zaključio je bivši američki obaveštajac.